Jedno od najvažnijih pitanja danas u svetu, gospodine Ivkoviću, jeste, pored ostalog, energetska efikasnost. Poznato je da je naša opština, sada već naš grad, napravio odlične rezultate po ovom pitanju i da se radi već više od decenija na energetskoj efikasnosti. Pa evo da kažemo, sada se malo prisjetimo kako se to počelo i u skladu sa obavezama koje ima grad, ali i sa mogućnostima, odnosno zakonom koji nalaže da se tako nešto radi. Energetska efikasnost predstavlja značajan deo jedne politike razvoja bilo koje sredine, pa i naše sredine lokalne, još pre nekih deseta godina. Od ondašnjeg rukovodstva je prepoznata potreba da se u ovoj oblasti krene sa jednim sistematskim i sveobuhvatnim pristupom. Prvi nivo koji je zahtevao da se uredi jeste nivo definisanja nadležnosti lokalne samouprave, obaveza lokalne samouprave po ondašnjim zakonima u pogledu donošenja normativnih akata. Nakon definisanja i sprovođenja ovih aktivnosti stvorila se jedna osnova za kvalitetni pristup rešavanja svih ovih problema. U celom postupku i procesu veliku pomoć od početka su nam pružila iskustva i institucije kako naše države, tako i druge međunarodne organizacije poput nemačkog GIZ-a, programa HELP. Naša ideja je bila da kroz te projekte pre svega imamo konkretni efekat, a sekundarni rezultat jeste sticanje iskustava i znanja koje bi mi mogli da prenesemo kasnije u druge projekte. Vremenom je ta saradnja sve više dobijala na zamahu, sve više smo obuhvatali nova područja i oblasti, vezana pre svega za energetiku i energetsku efikasnost. Tako da u ovom trenutku, što se tiče te saradnje i našeg odnosa sa partnerima, mogu da kažem da naš grad spada u nekoliko lokalnih samouprava koje su ocenjene od strane partnera kao samouprave koje mogu da odgovore svim izazovima koje takva vrsta saradnje pred njih postavi. To je ona neka priča o tom osnovu i načinu kako smo došli otprilike od ove situacije koje sada imamo. A što se tiče konkretnih aktivnosti, u ovom trenutku mi imamo u svim tim oblastima energetike, energetske efikasnosti određene aktivnosti, neke smo započeli, neke smo završili, neke planiramo da krenemo. Jedna od značajnih oblasti jeste energetska efikasnost u oblasti zgradarstva, to je potrošnje energije u objektima. E sada, samo bih hteo da napravimo malu digresiju, da se vratimo na period kada ste počeli da radite i kada ste stekli reputaciju pouzdanog partnera. Šta smo mi do sad na polju energetske efikasnosti do sad uradili, tako da nas i HELP i GIZ prepoznaju kao pouzdane partnere, a onda se vraćamo na energetsku efikasnost u zgradarstvu. Dosadašnji rezultati u ovoj oblasti su dosta značajni i sama oblast je vrlo razgranata. U principu, ukratko, u oblasti daljinskog grejanja, u saradnji sa, opet kažem, sa relevantnim institucijama, kroz realizaciju programa Nemačke razvojne banke KfW, u dve ili tri faze, mi smo dobili, uslovno rečeno, nov sistem daljinskog grejanja, koji odlikuje nov izvor toplote, nov distributivni sistem, nove podstanice sa pripadajućom automatikom, nov sistem za upravljanje celim sistemom, znači to je taj sistem. U sistemu javnog osvetljenja krenuli smo u postupak rekonstrukcije i to kroz postupak javno-privatnog partnerstva.
U ovom trenutku smo u fazi čekanja pozitivnog mišljenja Komisije za javno-privatno partnerstvo, nakon čega bit će raspisan javni poziv za odabir privatnog partnera koji će u skladu sa ugovorom koji će biti potpisan preuzeti na sebe obaveze da u određenom vremenskom roku iz sopstvenih sredstava investira u osavremenjavanje opreme u sistemu javnog osvetljenja, čiji će rezultat biti smanjenje potrošnje energije, to je povećanje energetske efikasnosti i povećanje kvaliteta javnog osvetljenja. Nakon isteka tog roka koji će biti definisan tim javnim ugovorom, ceo taj sistem sa svim tim novim elementima prelazi u vlasništvo i upravljanje lokalne samouprave, u kom slučaju dolazi do još povećanja tih ušteda, zato što taj deo koji ćemo plaćati za vreme trajanja ugovora privatnom partneru ostaje sada nama. Vrlo je značajno pomenuti da energetska efikasnost obuhvata i oblast vodosnabdevanja, oblast otpadnih voda, tako da i u tim segmentima naša lokalna samouprava ima značajne i ostvarene rezultate i pokrenute projekte. U oblasti vodosnabdevanja, znači, svedoci smo da permanentno se puni dugi niz godina sprovode aktivnosti na zameni postojeće mreže, a objekat koji će biti na neki način kruna celog sistema jeste taj objekat za prečišćavanje otpadnih voda, koji će, pored te primarne uloge ekološke, znači dobijanja prihvatljivo čiste vode koja bi se ispuštala u vodotok, imati tu energetsku komponentu, da taj otpadni mulj u sebi sadrži energetske vrednosti i u tom pravcu se već na neki način razmišlja da se u nekoj sledećoj fazi, nakon izgradnje tog postrojenja, krene sa izgradnjom određenog postrojenja koje će taj mulj i otpad koristiti u energetske svrhe. Vezano za to možemo reći i naša regionalna sanitarna deponija koja je najsavremenija u Srbiji, gde se isto sada kreću neka razmišljenja i projekti u smislu primarne i sekundarne selekcije otpada, gde će gro tog otpada biti korišćeno u energetske svrhe. I naravno, još mnogo toga možemo reći u ovom smislu. I sada se vraćamo na energetsku efikasnost u zgradarstvu. Kakva je sada tu strategija? O ovoj temi se raspravljalo i na Skupštini grada. Energetska efikasnost u zgradarstvu u celom tom dijapazonu svih tih oblasti u kojima se primenjuju te mere predstavlja vrlo značajnu oblast i oblast u kojoj postoji veliki potencijal za uštede. Znači, ta oblast je veliki potrošač energije, a i stanje u kom se sada nalazi nam govori da postoje veliki potencijali za uštede. Ono što smo mi kao lokalna samouprava do skoro mogli da radimo, jeste to da je nama, da su zakonski okviri nama dozvoljavali, da u ovoj oblasti možemo da sprovodimo aktivnosti samo u objektima javnog sektora, poput obrazovnih objekata, zdravstvenih, kulturnih, a rezultati po nama nisu mali, tako da imamo skoro da u svim objektima je krenulo se sa sprovođenjem određenih mera energetske efikasnosti. Cilj je da svaki od tih objekata bude energetski saniran u kompletu, što će imati za posledicu pre svega znači smanjenje potrošnje energije, smanjenje troškova za energente, posredno znači smanjenje ugrožavanja životne sredine, aerozagađenje, znači povećanje zaštite životne sredine. I jedan efekat koji nije onako na prvu loptu, ne bih rekli ni na drugu, to je uslovno oslobađanje sredstava koje su do onda korišćene iz budžeta lokalne samouprave za određene pozicije energenata, se ta sredstva oslobađaju tako da mogu da se koriste za neke druge oblasti, za neke druge prioritete.
Znači, to je ono kad se ulaže u objekte javnog sektora, imao više struke efekte, pored ovih, znači, smanjenja, imao neke efekte koji su imaju to, usput rečeno, i društveno značenje, društveni efekt. E sada, dolazimo i do strategije, odnosno praktične realizacije svega toga. Jako složen posao, mnogo je zgrada koje su ruinirane, gde je stara prozor i vrata, sve to treba da se uradi, fasade nisu uređene, sve to treba valjano razlučiti, napraviti dobar plan kako bi se moglo delovati. Ovaj priča o ovim javnim objektima je jedan segment tog sektora zgradarstva, veći segment, opet u kome se troši mnogo više energije i gde ima opet većeg potencijala za njenu uštedu, jeste sektor stambenih objekata koji je po prirodi u privatnom vlasništvu. Nažalost, do skoro zakonodavac nije prepoznavao ovaj sektor kao jedan značajan sektor, tako da smo i mi ko lokalna samouprava imali puno puta razmišljanje i želje da pomognemo i tom sektoru na neki način. Međutim, tek usvajanje zakona o efikasnom korišćenju energije 2013. i zakona o stanovanju i održavanju zgrada 2016. dalo je zakonskog osnova da lokalna samouprava može da krene sa nekim značajnim aktivnostima, pre svega finansijskim podsticajima vlasnicima objekata da krenu u energetsku sanaciju svojih objekata. Prvi korak koji smo mi uradili, ovaj zakon nije ni bio donešen, da opet u saradnji s našim partnerom GIZ-om odradimo taj lokalni akcioni plan za energetsku efikasnost objekata u stambenom, u privatnom vlasništvu. Ovaj akt je značajan iz više aspekata, a najznačajnije je što u ovom aktu prvi put mi imamo relativno kvalitetnu bazu podataka o stanju našeg stambenog fonda. Do sada smo imali podatke koji su definisani kroz popise, međutim to su podaci koji nisu zadovoljavali po svojoj strukturi i obimu potrebe izrade određenih akata, projekata, a koje se tiču sprovođenja konkretnih mera. Kada možemo očekivati, gospodine Ivkoviću, i praktičnu primenu ovog zakona i akcijnog plana? Znači, doneseni su potrebni i neophodni zakonski akti. Naša lokalna samouprava je krenula odmah da u primenu, implementaciju i traženje načina da se na najadekvatniji način pruži sva ta pomoć i potrebna usluga krajnjim korisnicima, to je vlasnicima stambenih objekata. Naša ideja, sa kojom su se složili i drugi gradovi i ministarstva, jeste da se osnuje budžetski fond za energetsku efikasnost. U tom fondu bi se slivala sredstva iz više izvora, znači iz našeg budžeta, iz budžeta Republike, iz donacija, i ta sredstva bi bila na jednom mestu i iz tog fonda bi se gro tih akcije i aktivnosti vezane za energetsku efikasnost usmeravala, finansirala, upravljala se tim postupcima. Tako da prvi akt koji je donela Gradska skupština u toku marta meseca jeste odluka o osnivanju budžetskog fonda. Sledeći akt jeste donošenje programa za 2017. Malo se zakasnilo, u suštini taj program je trebao da se donese i donosit će se u buduće pred kraj godine za nastupajuću godinu. Međutim, zakon o stanovanju je donesen decembra, a mi smo povukli odluku u marta, sada, znači ove godine bit će tako. U tom programu se definišu aktivnosti koje će biti finansirane i stimulisane u toj godinu. Definiše se izvor sredstava, iznos sredstava. Znači, to je neki akt koji bi se donosio i donosit će se pred kraj godine za iduću godinu. E, nakon toga, po svakoj od tih aktivnosti koje su definisane u tom programu, bit će donošena odluka o sprovođenju te aktivnosti. Te odluke
će biti najkompleksniji akti, zato što će u sebi sadržati detaljnu razradu u smislu koje aktivnosti se sprovode, pod kojim uslovima, ko može da konkuriše, uslovi konkursa, uslovi bodovanja, uslovi pod kojima se sredstva koriste, uslovi kako da se posle vrši kontrola tih sredstava. Znači, kompleksna razrada tih tog koraka vršit će se na osnovu tih odluka. U ovom trenutku, znači, očekuje se usvajanje programa, nakon programa priprema tih odluka i donošenje odluka. Ono što će iz tih odluka videti, to su u stvari ti javni konkursi na kojima će biti građanstvo pozvano da pod određenim uslovima konkuriše za određene mere energetske sanacije. Znači, pretpostavljam da u ovom prvom, da puno imamo mera, puno zainteresovanih, ali da u početak možemo da odradimo par objekata i već na neki kvalitetni način, tako da s jedne strane korist bude evidentna i za korisnike, da bude evidentna i za nas posredno kao lokalnu samoupravu, ali da to budu pozitivni primjeri za druge građane da vide na koji način može to da funkcioniše i da to nije samo neka priča, nego da to može da bude primjenjivo u praksi.